I evo nas sada u sportskom delu, a naš večerašnji gost jeste gospodin Momir Rnić, naš proslavljeni olimpijac, a sada ponovo, pokaz ko na koji put, trener Rukomete kluba Proleter. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i pozvam vašim gledalcima. Evo vi ste ponovo na čelu Proletera. Ajde da pitamo u kojim dobrom sad? Pa iskreno vam kažem, situacija je tako izgleda to iznedrila. Ja sam praktično dve godine planirao da završim i sportsku rukovetnu priču i da jednostavno vidim samo kao gledalac na utakmice i da uživam malo da za svoju dušu da gledam. Ako mi se danas gleda u Zrejinu, da u Zrejinu. Ako mi se gleda u Beogradu, sednem, odem i pogledam, vidim drugare, prijatelje. Međutim, situacija se tako namestila eto, da ponovo proletar je posle ulazka u Superligu, posle deset godina, prošle takmičarske sezone, bio u nekom, ja bih rekao, marketingškom naletu da napravi neki dobar rezultat bilo je tu dosta i pojačanja i promjena u trenerskoj struci i tako dalje. Međutim, nije se to odvijelo onako kako je rukovodstvo kluba bilo zamislilo i planiralo. Verovatno, jedan dobar razlog za to je bila ova korona, Čini smo svedoci svi šta se sve dešava, ne ovdje samo u Srbiji, nego u celom svetu. I jednostavno, posle završetka takmičarske sezone, ove godine ekipa je praktično bila, da kažemo, pustošena. Otišlo je sedam igrača iz posta. Ali moramo samo da spomenemo da je prošle godine uh, ekipa otišla u Superligu. Jeste, prošle godine, posle deset godina. Tako je, je posle deset godina. Preka... Ipak je, je rukomet, da kažemo, brand. Pa jeste, rukomet je po deset godina bio u prvoj B ligi i konačno, konačno dočekao da uđe u Superligu i to je zaista velika stvar jer ne trebamo zaboraviti sve šta je rukometni klub Poleter činio i kako je Frimisa ovaj grad u proteklom periodu. Ja se nadam da će to biti i u budućnosti da li sa mnom ili sa nekim drugim, ali verujem pa i da Rugovinni klub Proletar to i zaslužuje. I ušli su u Superligu i to sam rekao, da je marketingški bilo spremljeno da Proletar napravi bum, da napadne play-off, međutim sve to se nije desilo, rekao sam jedan od razloga je i vjerojatno korona. I leto, kad je došo leto, sezona se završila, prvenstvo se prekinulo, nije bilo ispadanja, proletar je bio u zoni dole ispadanja i bila bi borba Grčevita za opstanak. I dosta igrača je onda povuklo nogu i otišao iz rukovnog kluba proletara, jer takva je situacija bila. I da kažem, okosnica ekipe je napustila klub. Sedem igrača koji su počinjali ekipu, samo od te ekipe koja je počinjala, ostao je Aleksa Gaćinović. Eto, kada ja, pričamo o toj okosnici, koja je sada okosnica tima? Pa sve su to mladi igrači, sada su ostali oni igrači, ostali su oni igrači koji su znači, praktično u prošloj takmičarskoj zoni, ajde ne kažem, neću reći bili u drugoj, drugom redu, nego jednostavno nisu imali toliko minutažu, bili su tu da popune malo da odigraju, nekad kada ovima glavnim krene slabije i svi su ti igrači sada tu u poleteru, oni imaju dobru šansu, to je jedna totalna mladost, mladi igrači, mi nemamo starijeg igrača od 23 godine, znači zaista jedna izuzetno, izuzetno mlada ekipa, ekipa puna poleta i naravno da je ono što je glavni hendijev kod njih sada trenutno, odnosno kod nas generalno, To je to iskustvo jer nemamo iskusnih igrača. Mladovstvo sigurno da radi svoje nosiće, ali znate kako potreba da je ponekad iskustvo i stati na tu loptu. Mi trenutno nemamo takih igrača, ali verujemo da ćemo sa našom mladošću i borbenošću uspeti da nadoknadimo taj hendikep jer nemamo iskusnih igrača. Evo vi kao neko koji ima upravo to iskustvo kojem pričate, kako vi onda vidite rukometu zranjeninu za, pardon, za nekoliko godina? Pa slučajte, ovo je sad jedna izuzetno mlada ekipa. Mi smo imali do ulazka u Superligu također jedan groj igrača iz Renjanina. Međutim, sticajem okolnosti po, po ulazku u Superligu ti igrači su napustili klubove. Iz kog razloga zaista ne znam, nisam bio tu prisutan. I ova ekipa koja sada je trenutno u Zrenjanu, uz jedan dobar rad, uz jednu dobru podršku grada, i naravno uprave rukovnog kluba, može da se razvije u jednu ozbiljniju ekipu u narednom periodu, ako se nastavi sistematski da se radi s njima, uz eventualno jedno ili dva pojačanja u narednom periodu, ja mogu da sigurno kažem da bi ekipa bila spremna da se bori za play-off, da ne kažem za najviši plasman, ali da bi se sve to realizovalo naravno trebaju svi prateći faktori da budu uz ekipu, nije dovoljno samo ono na terenu. Evo kada pričamo upravo o tom igračkom kadru, proseg godina trenutno, Kažem, nemamo starije igrača od 23 godina, znači to je 19, 20, 21, 22 godine. Znate kako je to neiskustvo. Ne kada mi smo sad gledali finale Kupa Srbije, da je za najboljeg igrača proglašen Nemanja Priva koji ima 36 godina, Srednji Bek Vojvodine i Golman Verkić koji ima nepone 40 godina. Sad sam vam sve rekao. Eto, upravo ta korona koja je ne samo u sportu, nego u mnogome učinila svoje i unazadila, da kažemo, i privredu, i sport, i ekonomiju. treninzi kako se odvijaju, koliko je sad to teško možda tim nekim punim tempom, intenzitetom raditi? Pa mi smo upravo zbog toga, zbog toga, zbog te duge pauze i korone, ranije počeli prvenstvo malo od svih ostalih. Mi smo započeli pripreme 3. augusta, znači prvenstvo počinje sad za vikend, to je skoro puna dva meseca. Upravo iz tog razloga što je bila velika pauza, zadnja utakmica je odigrana 14. marta zbog korone. Praktično, znači, sad 3. oktobra počinje, pa sad vidite koliko je to dug vremenski period da je bilo pauze. Mi smo zato i počeli malo ranije sa trenizima. Sigurno da se sve to odrazilo jer smo svi bili ovaj, svedoci da li se dozvod, dobija dozvola da se trenira, koliko u grupi, koliko igrača. Sve smo to morali da se pridržavamo naravno od luka kriznog štaba da ne bi bilo nekih problema. Mislim da smo uspješno uspjeli. Mi smo čak imali sreću u gradu Zrenjanin da smo i ranije ušli u sportsku dvoranu nego neke druge ekipe u ostalim gradovima Srbije zbog povoljne naše situacije epidemiološke u gradu. I radili smo, odigrali smo osam pripremljenih testmica, ali da vam kažem, zaista je teško jer igrate utakmice pred praznim tribinama, nema gledalaca. Imate osjećaj kao da ste na treningu, nemate ono draž. Prvenstva kada čujete huk sa tribina, tako je, tako. pomoć sa tribina, naravno ovoj mladoj ekipi to izvjetno dobro došlo. To je taj došlo, plus igrač. Tako je i mi čekamo, možda se nešto pojavi, bar da dođe 50-100 gledalaca, pa da da podršku ovim mladim igračima i to bi bilo nešto. No za sada još uvek, evo kako su najave, da će subotnje kolo početi bez gledalaca. Da li će se, kako će se u budućnosti razvijati, zaista ne znamo i to nije do nas, ali verujemo da će se situac će malo popraviti i da će bar gledalci imati priliku da vide ovu mladu ekipu, a iz druge strane da im pruže malo podrške što im je zaista neukodno u ovom momentu. To je ta vrsta podrške. A financijska podrška, kakvi ste tu? Pa, znate kak, kao i svi drugi. Znači, delimo sudbinu. Pre svega, moram zaista realno da kažem da ja sam u kontaktu i sa mnogim i igračima i rukovodiocama klubova u inostranstvu jer, kažem, Dugo sam i tamo bio, pogotovo u Nemačkoj. Imam i dosta kontakata sa njima. I Nemačka koja je brend rukometa u celom svetu osjeća velike probleme zbog ove korone. Da ne kažem svi maltene klubovi, ali većina klubova su im smanjeni budžeti, prepolovljene plate, jer oni su jedan deo, veliki deo prihoda ostvarivali upravo prodatih ulaznica i gledalaca tamo je po 10.000 ljudi, 5.000 ljudi sa zamislevih pretplatne ulaznice za godinu dana u napred. To, to su bila značajna sredstva novčana. Međutim, i mi delimo tu sudbinu i situacija trenutno, ja moram da kažem zaista da nije ni malo lagana, nije ni malo laka, no nadam se da će i uprava kluba i lokalna samuprava smoći snage da održi ovaj rukometni klub, jer ipak ne smemo zaboraviti da je rukomet posle deset godina se vratio u Superligu, da je grad Zrenjanin proglašen sportskim gradom 2020, za 2021. godinu. Znači, to je još jedan novi izazov, jedna, jedna nova obaveza za lokalnu samupravu, za grad u Celini, jer ne smemo dozvoliti da jedan superligaški klub koji je proslavio ovaj grad, iznedrio dosta sportista, ne samo u rukometu, da padne na niske grane. Znam da je i malo teško. Nadam se da će i lokalna suprava to prepoznati iz ljude, i uz ljude iz rukovodstva kluba pronaći sredstva da klub počne normalno da se takmiči. Ja moram ponovo da vam pomenem. Rukomet je najeftiniji sport. Znači, rukomet je najeftiniji sport i to je sigurno. I rukomet, znači, igrači sada koji igraju u Zrejinu, ne sve ni da vam kažem, koliko je to ukupno na mesečnom nivou, koliko košta ekipa. Zaista bi se nasmejali, ne bi verovali kad bi vam neko, ali to je opet znači podatak da je verovatno onda lakše to nam domesti nego da su to neki drugi sportovi gdje su ugovori mnogo veći i u ovo doba i da je to sas, ne samo ovdje, nego u celom svetu, da je tako sem Nemačke. Znači ja se verujem na kraju da rezimiram da će lokalna samoprava imati sluha i u ovim teškim vremenima i u vreme ove pandemije i korone da ćemo zajedno svi stisnuti malo zube i iznaći rešenje da rukovni klub može da funkcioniše u normalnim uslovima, a ja sa moje strane kao šef struke mogu da obećam da će ovi mladi momci truditi se igrati punim srcem, da ne kažem ginuti, za ovaj klub, a samim tim preko kluba i za ovaj grad i afirmisati Zrejn u najlepšem i najboljem svetu. Ja se iskreno nadam da ćete vi to svoje bogato, e, dugogodišnje svetsko iskustvo da podelite sa e, sportistima, rukometašima, da ih, e, da kažem, upravite na onaj pravi put koji im treba da idu, jer sve prolazi, samo raniće ostaje. Pa, na, da vam kažem, ja, ja verujem da hoće i ja bih bio najsrećniji, sad vam zaista iskreno kažem, da sada, no nažalost teška je situacija u svim sredinama, da hoće neko i da se posveti pre svega pričam sad o rukometu, pošto je o tema večeras rukomet, da se posveti trenerskom pozivu, ja to stojim na raspolaganju da pomognem, jer vjerojatno ne može Nerenić večno trajati i ja bih bio presrećan da dođu mladi ljudi, puni entuzijazma koji hoće da rade, ali ja moram da vam napomenu jednu stvar. Ne u rukometu, kao i sve u životu, da bi nešto napravio i uspeo, moraš da se tome posvetiš 24 časa i da ti to bude osnovno. Mi vama nekako damo titulu doživotnog trenera. Ili tako nešto. Pa ne bih ja to želeo, ne bih želeo, jer zaista, nis, ja sam dan kažem, ja sam sebe ostvario u, u svemu, ja zaista nemam potrebe da uzimam mjesto, ja i sada uvijek govorim, ja nemam potrebe, ja sam od ti koji ne bih da uzima, da mjesto mlađima, jer ja sam se sklonio, izvolite, dve godine me nije bilo. Evo. sudbina vas vraća. Zatila, I kažete mi šta je to što možemo da čekamo u narednom periodu upravo od rukometnog kluba Proleter? Pa mi pročinjemo sada za vikend prvenstvo i već imamo znači prvo kolo jedno teško gostovanje, gostujemo vice šampionu države ekipi Dinamo iz Pančeva, koja je ovdje bila finalista kupa. Doktor Radošta krajac koji je odigrana u Zreinu završnica, jedno izuzetno teško gostovanje, a već 10. u 18 časova imamo posle da vidimo novi, ojačani i sa šampionskim ambicijama ove sezone, Beogradski partizan, znači jedan derbi. Nadam se da će do desetog malo i ove mere popustiti, pa da će nam bar pustiti jedno 50-100 gledalaca da budu podrška ovoj mlade ekipi u jednom, ja bih rekao, rukometnom spektaklu i šteta će biti ako bude odigran pred praznim tribinama. Gospodine Hraniću, hvala na ovom gostovanju. Mi želimo pun uspeha i da nastavite tim stazama uspeha. Hvala i vama.